Ако некој добро го познава Мешков Брест, тоа сигурно сте вие, и нивниот менталитет, и клубот, и голем број од играчите. Каков противник ни доаѓа в сабота во Битола? Pa sigurno jedan jako dobar protivnik koji je prošle godine došao među 8 u Ligi šampiona, dakle koji imaju u zadnje vrijeme jedan jaki uspon evropski, pobjeđuju velike utakmice i sigurno da je možda u zadnje vrijeme i najjači protivnik koji je došao u Bitolju. Dakle, jedan veliki izazov, čak bi rekao jedna velika radost za sve nas. Mi smo spremni, željni da se takmičimo i vjerujemo da možemo imati dobar rezultat protiv momčadi iz Bresta, bez obzira što su oni učesnici Lige šampione, što stvarno imaju jak tim. Одигравте 3 контролни надпревари во Маврово, 3 на струшкиот турнир плюс Суперкупот. Колку е тоа доволно за еден вака силен надпревар уште во месец август и колку освоениот трофеј прв по 16 години значи за екипата од гледна точка на верба во себе и самодоверба? Pa za doverbu znači sigurno mnogo i naravno da smo mi svi sretni, zadovoljni i ponosni što smo osvojili trofej, međutim poznato je da u sportu sport ne prizna i ne sjeća se prošlosti. Dakle, to je prošlo, mi smo sretni. Naravno da naša forma još nije dobra, nije još odlična. Pripremni je period, radimo paralelno na fizičkoj pripremi, na taktičkoj pripremi. Vidjelo se na utakmici na turniru da smo imali dosta tehničkih grešaka koje mi inače ne radimo. Međutim, ja nisam zabrinut, vjerujem u svoje igrače, vjerujem u naš rad i uvjeren sam da ćemo imati jako dobru sezonu bez obzira na ishod koji će biti sa Brestom. Očekuje nas jedna jako dobra sezona, imamo dobar tim, tako da stvarno će biti i sa Brestom i ubrzo kad dođe Evropska liga, pošto ćemo mirati Evropsku ligu, bit će to stvarno jedna godina po meni jako dobra i naravno da se nadamo još kojem trofeju.